Pozdravljam vas, dragi prijatelji Novoga Sela. Važno je da se sada jurča dobroga čini, iako još hara korona pandemija. Jako mi je drago da se sada jur počelo s priredbami za naš jubilej 450 let Hrvati u Novom Selu, iako samo virtualno. Jako sam jur znatiželjna, čedu nam brojni stručnjaki i znanstvenice povidat o povijesti našega sela na jednu stran, a na drugu stran ča znamo činit ili bolje činit da se hrvatski jezik i kultura ne zgubu u Novom Selu. Jako se jor veselim na fešte i svečevanje z mnogo, mnogo gosti, ali ne već z novoselci i novoselke. Hvala.